Na njivama je u drugoj polovini aprila i dalje mnogo posla jer fabrika pod otvorenim nebom ne sme da prestane sa radom i u toku vanrednog stanja. Tako i staropazovački paori neumorno rade. Setva suncokreta i soje je pri kraju. Vidimo tu da je počela i setva kukuruza, znači rasipača i spremanja je već to je sve završeno za nama zadnjih nedelju dana. Znači već je krenula tu i šećerna repa, znači sa zaštitom od insekata i u ovih dana kreće vjerovatno tretiranje od korova. U poljoprivrednoj zadruzi Agroprom u Staroj Pazovi završili su sa prvom zaštitom slatkog korena od korova i protiv insekata, a sada predstoji borba protiv repine pipe koja je na nekim parcelama u najezdi. Šećerna repa koja je u martu posejana u vlažno zemljište sad se nalazi u fazi 2-3 lista, dok se na parcelama sa manjom zalihom vlage javlja problem nicanja, ali tretiranje je potrebno, savjetuju stručnjaci. Glavni problem je neujednačeno nicanje u takvim uslovima i jednostavno repa tu je nikla šareno, tako da što se tiče savjeta treba krenuti u zaštitu od korova, a dosta je nedostaje i kiše, tako da čekamo kišu, međutim nešto je nema baš u najavi, ali vidjet ćemo šta će biti dalje. Pored neophodnih padavina bez kojih repa teško napreduje, problem predstavljaju i vetrovi koji ne pogoduju poslovima tretiranja. Bez obzira na zabranu kretanja, poljoprivredni proizvođači mogu traktorom da odu do njive uz obavezu vraćanja kući do 20 časova, a u staropazovačkoj opštini do sada su poštovali ove mere.